Psalam 6. Vapaj u nevolji. Zborovođi uz žičano glazbalo u oktavi. Psalam Davidov. Jahve, nemoj me karati u sržbi svojoj. Ne kažnjavaj me u svojoj jarosti. Smiluj mi se, Jahve, jer sam iznemogao. Jahve, ozdravi me jer dršću kosti moje. Duboko mi je duša potresena, a ti, o Jahve, dokle ćeš? Vrati se, Jahve, dušu mi izbavi, spasi me rad svoje dobrote. Jer među mrtvima tko te se sjeća, u podzemlju tko ti hvale pjeva. Iznemogoh, od pusta jecanja, u noći postelju plačem zaljevam. Suzama ležaj natapam. Od žalosti oko mi gasne i slabi, jer su mnogi neprijatelji moji. Odstupite od mene svi opaki, jer je Jahve plač moj čuo. Čuo je Jahve molbu moju, Jahve je primio moju molitvu. Neka se postide i užasno zbune svi moji dušmani, i puni srama, neka s mjesta odstupe.